Zašto? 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 Recite zašto, pitajte zašto. Zašto Radio Slobodna Evropa na Facebooku? Eksplozija kompresorske boce koja se juče dogodila u gradskom autobusu u Beogradu otvorila je pitanje bezbednosti javnog prevoza u glavnom gradu. Iako su i privatni prevoznici i gradsko saobraćajno preduzeće dužni da 2 puta godišnje proveravaju tehničku ispravnost svojih vozila, u sindikatu Sloga tvrde da najveći broj vozila ne ispunjava osnovne kriterijume te da na tehničkim pregledima prolaze iz političkih razloga. Pripremio Dušan Komarčević. Javni gradski prevoz u Beogradu, bilo da je reč o privatnim prevoznicima ili gradskom saobraćajnom preduzeću, daleko je od bezbednog, kaže za Radio Slobodna Evropa Nebojša Aleksić, poverenik sindikata Sloga GSP-a, komentarišući jučerašnju eksploziju kompresorske boce u jednom beogradskom autobusu. Prema rečima našeg sagovornika, na loše bezbednosne uslove utiču mnogi aspekti, od tehničkih do ljudskih resursa. Vozila su jako stara, u proseku od oko 15 godina. Znači ne ulaže se u delove, ne ulaže se u održavanje. Gume su vrlo problematične, kočioni sistem, upravljački sistem, elektroinstalacije su vrlo problematične, zato i dolazi do paljevine autobusa. Ali veći problem je od materijalnog neulaganja je odliv stručne radne snage. Kaže Nebojša Aleksić. Podsjetimo, epilog eksplozije koja se dogodila juče u autobusu na liniji 78 u beogradskom naselju Dedinje su 6 lakše povređenih osoba koje su zbrinute u urgentnom centru. Boca koja se koristi za kompresovanje vazduha za vrata i druge pneumatske sisteme u vozilima eksplodirala je u autobusu koji pripada privatnoj firmi Ban Bus. Prema rečima Veljka Kovačevića, šefa saobraćaja u ovoj firmi, Bambus svakog dana na ulicama Beograda ima skoro 70 svojih autobusa, a sličnih incidenata, kaže, nisu do sada imali. Nije ventil visokog pritiska odradio svoje, puko je udario u staklo se razbilo i povredilo par putnika. Što se tiče ovog autobusa, da li on sad ide na neki vanredni tehnički pregled, kakva je tu procedura? Pa to sve zavisi sve od SUP-a, MUP-a, to će oni odrediti. Kaže Kovačević i dodaje da su za prevoznike javnog prevoza u Beogradu obavezna 2 tehnička pregleda godišnje, a po potrebi i češće. Na naše pitanje kakva je procedura za tehnički pregled privatnih prevoznika, on odgovara. Redovan tehnički pregled kao i svaki drugi. Ne radimo kod nas, radimo kod trećeg lica. O tome koliko su vozila gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd bezbedna u ovom javnom preduzeću nisu želeli da govore za naš program, već su nas uputili na Sekretarijat za javni prevoz. Na pitanja koja smo poslali ovoj instituciji do zaključenja priloga nismo dobili odgovor. Nebojša Aleksić kaže da je njegov sindikat Sloga u više navrata obaveštavao javnost o tehnički neispravnim autobusima koji se obraćaju u glavnom gradu. Na našu konstataciju da je za prevoznike obavezan redovni tehnički pregled na 6 meseci, Aleksić kaže. Jeste u pravu, ali tehnički pregled sam sebi radi GSP Beograd. I onda iz političkih razloga poluispravna vozila se puštaju kao tehnički ispravna. Tvrdim i smem da potpišem pod punom krivičnom materijalnom odgovornošću kada bi se uradio relevantan tehnički pregled sa standardima Evropske unije da preko 80% vozila što GSP, što privatnih prevoznika ne bi dobilo saglasnost za izlazak u saobraćaj i za javni prevoz. Inače, vesti o tehničkim neispravnostima vozila u javnom prevozu nisu retkost. Juna ove godine mediji su izvestili da se zapalio autobus GSP-a na liniji 408. Na fotografijama sa lica mesta vidi se čitav autobus u plamenu i crni dim koji kulja iz njega. Marta prošle godine u Novom Beogradu se zapalio autobus koji se obraća na liniji 65, dok su se početkom 2017. godine u manje od 7 dana zapalila 2 autobusa na liniji 302, koja vozi do naselja Grocka. Iz Beograda za Radio Slobodna Evropa, Dušan Komarčević.